Istrage ubistva novinara u Srbiji traju više od decenije, dok predstavnici vlasti isto toliko tvrde da je rešavanje tih zločina jedno od najvažnijih pitanja za državu. Ubijenih novinara, javnost, kolege, a pre svega vlast, uvek se sete na godišnjicu ubistva i tada prigodno ponavljaju ocene da je neophodno rasvetliti ove slučajeve, doći do počinilaca i nalogodavaca. Tako se politička volja iskazuje već godinama, ali egzekutori izmiču pravdi. Ubistvo Milana Pantića, dopisnika Večernjih novosti iz Jagodine, dogodilo se nakon demokratskih promena u junu 2001. godine. Bilo je indicija da je istraga stigla blizu rešenja, ali nikada nije bilo dovoljno dokaza da se podigne i optužnica protiv odgovornih. Pomaka u ovoj istrazi očito ponovo ima. U junu ove godine, na 15. godišnjicu ubistva Milana Pantića, javnost je saznala da je istraga došla na korak od rasvetljavanja zločina. Ovu informaciju saopštio je prvi operativac u Komisiji za rasvetljavanje ubistava novinara Dragan Kecman. Na taj deo njegovog otvorenog pisma nije bilo reakcije nadležnih. Motivi napada na novinare po pravilu se traže u njihovim tekstovima. Međutim, priče koje su ti novinari otvarali nikada se ne ispričaju do kraja. Da li su onda ubice i nalogodavci postigli svoj cilj? Milan Pantić ubijen je 11. juna 2001. godine, ujutru u ulazu svoje zgrade. Metalnim predmetom su mu nanete smrtonosne povrede po glavi. Ni 15 godina kasnije, nadležne institucije Srbije nisu dale odgovor na pitanje ko je ubio Milana Pantića. Početkom 2013. godine sa radom je počela Komisija za istragu ubistava novinara, koju čine predstavnici javne i tajne službe bezbednosti, tužioci, ali i sami novinari. Tek tada dolazi do pomaka u pojedinim istragama, što govori u prilog tome da nadležne službe svih prethodnih godina nisu imale ili dovoljno volje ili dovoljno snage da to istraže, ili su ovi slučajevi zataškavani. Član ove komisije je i Dragan Kecman, sada već bivši načelnik Beogradske uprave kriminalističke policije, koji je smenjen neposredno nakon 15. godišnjice ubistva Milana Pantića. Zbog spekulacija o razlozima smene, Kecman je u otvorenom pismu naveo i to da je istraga na korak od rešenja ubistva Milana Pantića. Kao član Komisije za istraživanje ubistva novinara, nastojao sam da utvrdim istinu. Izgleda da nekome smeta što je istraga na korak od rešenja slučaja ubijenog novinara Milana Pantića. Da li je moje razrešenje poruka ubicama novinara i građana ove zemlje da sada opet mogu bez ikakvih prepreka i komplikacija da likvidiraju one koji drugačije misle? Ove javno iznete sumnje Dragana Kecmana nisu komentarisali ni direktora ni ministar policije, koji je potpisao Kecmanovu smenu. Ipak saopštili su da očekuju nastavak istraga ubistva novinara. Kecman je upućen u načelstvo UKP-a u sedištu Ministarstva unutrašnjih poslova, kako bi se zbog važnosti slučajeva ubijenih novinara u Srbiji u potpunosti posvetio njihovom rešavanju, obavljajući dve značajne funkcije istovremeno, načelnika Beogradske kriminalističke policije i prvog čoveka tima za istraživanje ubistva novinara. Dragan Kecman nije mogao da pruži maksimalan doprinos na obe pozicije. U mom timu, u mom kabinetu radi Nemanja Pantić kao jedan od mojih najbližih saradnika. Lično sam, i pored toga što sam ministar, lično sam zainteresovan da se utvrdi istina o ubistvu Milana Pantića. I voleo bih da znam da li u celom tom periodu, od početka do danas, bilo ko uticao na obstrukciju i na zaustavljanje tog slučaja, pošto vam kažem, spreman sam lično da uradim sve što je potrebno da se dođe do istine i u ovom slučaju. Svi ministri unutrašnjih poslova od 2001. godine do danas proglašavali su istrage ubistava novinara najvažnijim poslom i prioritetom u radu policije. Osnivane su specijalističke radne grupe koje su se bavile rasvetljavanjem ubistva Milana Pantića. Bilo ih je čak 7, ali bez rezultata. Policija je navodno imala saznanja, ali ne i dovoljno dokaza za optužnicu. Okončanje istrage za ubistvo Milana Pantića prvo se očekivalo nakon akcije Sablja 2003. godine. Ipak, i tada su nedostajali dokazi. Policija je imala niz saznanja koja su govorila i o motivima i o izvršiocu tog teškog krivičnog dela. Međutim, opet ponavljam, policijske saznanja su jedno, a dokazi koji su potrebni tužiocu za podizanje krivične prijave su nešto drugo i otprilike izgleda da još uvek traje taj raskorak
odnosno napor policije da dođe do dokaza koji bi potvrdili na verodostojan način njihova saznanja o tom slučaju. A godinu dana kasnije novi ministar unutrašnjih poslova Dragan Jočić na konferenciji za novinare saopštava da je Milan Pantić ubijen greškom. Moram da kažem da nije bila ni namera da se taj novinar ubije. To je bio sticaj nesrećnih okolnosti. Onaj ko je naredio zastrašivanje na taj način je prenaglio, odnosno oni koji su sproveli po nalogu zastrašivanje su prenagljali i čovek je neplanirano ubijen. Opet se čekalo da policija svoja saznanja pretoči u dokaze koji bi bili dovoljni za sud. Detalji o tome do čega je policija stigla i zašto do danas ti dokazi nisu pronađeni, javnost u Srbiji ne zna. U vreme ubistva Milana Pantića, Jagodina je bila jedan od gradova sa najvišom stopom kriminala. Ipak, ubistvo Pantića u prvom trenutku nije ličilo na profesionalno ubistvo kakvih je u to vreme bilo u Srbiji. Međutim, sama činjenica da već 15 godina tolike policijske radne grupe nisu uspele da otkriju ni ubice ni nalogodavce, govori da novinara Milana Pantića nisu ubili tek neki obični kriminalci, već da postoji ozbiljna organizacija prikrivanja tog zločina. U rano jutro 11. juna 2001. godine pozdravio se sa suprugom koja je otišla na posao, probudio sina za školu i otišao u prodavnicu da kupi hleb i mleko. Posle pola osam ušao je u ulaz svoje zgrade. Tu je napadnut sa nekoliko udaraca u glavu metalnim predmetom, nanete su mu smrtonosne povrede. Novinar Milan Pantić bio je dopisnik večernjih novosti iz Jagodine. I pre, ali posebno nakon oktobarskih promena, pisao je o malverzacijama u privredi kraja u kome je živeo, zloupotrebama pa i uticaju na pravosuđe. Tek nakon ubistva postale su važne informacije da je u nedeljama pre napada Milanu Pantiću prećeno. Porodica je zbog pretnje morala da promeni i broj telefona. Pretnje su stizale i na ulici, ali se tome nije pridavao značaj. Iako nikada nije saopšteno da postoje očevici napada i ubistva Milana Pantića, policija je odmah nakon ubistva napravila fotorobot mogućeg ubice. A raspisana je i nagrade od 300.000 nemačkih maraka za informacije koje bi dovele do počinioca. Do sada smo obavili razgovore sa blizu 1000 lica. U prostorije ovog sekretarijata privedeno je više desetina lica. Angažovani su sva raspoloživa sredstva i svo ljudstvo, jer ovo krivično delo je zadatak broj 1. Ipak ni 15 godina kasnije nije poznato ko su ubice, ko nalogodavci i šta je to Milan Pantić znao ili napisao, zbog čega ga je bilo potrebno ubiti. Cela istraga je traljavo vođena. Od samog početka, uopšte forenzički nije odrađeno sve to na mestu, dok je još praktično Pantina krv bila topla. Tu se je prolazilo kako hoćeš, niti je mesto bilo zaštićeno, niti je, ne može niko da ulazi, izlazi i ovo. To je tako odrađeno, meni izuzetno amaterski. Sada penzionisani novinar Jagodinskog nedeljnika Novi put, Relja Milanović, bio je dugogodišnji prijatelj i kolega Milana Pantića i neretko su zajedno radili. Opisujući atmosferu tada u Jagodini, Pantićev kolega kaže da je bilo pretnji, odnosno upozorenja, ali da se sticao utisak da su pojedinci se ipak plašili da ne izađu u novinama. Sa mnom su razgovarali odmah neposredno posle ubistva mog druga i kolege. To je bila neka specijalna ekipa koja je odmah došla iz Beograda zbog toga što su pretpostavili da oni mogu bolje to da odrade nego lokalne policijske snage sa svojim kapacitetima za jedan takav težak zločin. Motiv za ubistvo novinara uvek se traži u njegovim tekstovima, a Milan Pantić najviše je pisao o kriminalu Pomoravskog kraja i to kao dopisnik iz Jagodine, jednog od najtiražnijih dnevnih listova u Srbiji. Bilo je pokušaj da se osujeti njegov rad, tako što je jednog trenutka prema pisanju svojih kolega bio najtuženiji novinar tog kraja. Ipak tužbe su padale na sudu. Fokus tekstova Milana Pantića u mesecima pred ubistvo bio je na finansijskim malverzacijama. Posle petooktobarskih promena 2000-te pisao je najviše o zloupotrebama u Jagodinskoj pivari i tajnim pripremama za privatizaciju cementare Novi Popovac. Istraga o ubistvu Milana Pantića već godinama se vrti upravo oko ta dva slučaja. Bar sudeći prema pisanju medija, samo u poslednje dve godine istraga je dva puta menjala pravac.
Krajem 2013. godine objavljeno je da je Pantić možda ubijen zbog cementare, da bi na godišnjicu ubistva 2015. godine objavljivano da trag vodi ka Jagodinskoj pivari. Ja i on smo se svakodnevno, za 2-3 godine ispred tog tragičnog događaja, svakodnevno čuli telefonom zbog toga što smo pratili tu, nazovi, crnu hroniku. Uvek je bila presija stići prvi na događaj, javiti prvi i prvi objaviti nešto. A da su bili neke pretnje ili nešto što bi moglo da indikuje sve ono što se na kraju dogodilo i ne znam. Večernje novosti dnevno su objavljivali i po 3 vesti koje je pisao Milan Pantić, i to najviše o kriminalu. Pod pseudonimom je pisao i za list Štampa koji je izlazio kratko. Novinarsku karijeru je započeo u Novom putu, lokalnom jagodinskom mediju. Analizom njegovih tekstova nije teško utvrditi da je znao mnogo i da je imao odlične izvore. Malverzacije o kojima je Milan Pantić pisao 2000. i 2001. godine, kasnije u godinama nakon njegovog ubistva, bile su i predmet zvaničnih istraga pa i sudskih postupaka. Jagodinska pivara 15 godina nakon ubistva Milana Pantića u januaru 2016. otišla je u stečaj. I to uglavnom zbog ogromnih dugovanja i kamata koje su prema tvrdnjama sadašnjeg rukovodstva fabrike nastala još tokom 90. godina. S druge strane, cementara Novi Popovac, o kojoj je Pantić takođe pisao, privatizovana je i danas radi. Odmah posle 5. oktobra došlo je do smena u većini jagodinskih preduzeća, a protiv direktora Jagodinske pivare, o kojoj je Pantić najviše pisao, Jovana Stojanovića, i još nekoliko direktora podnete su brojne krivične prijave. Pivara je baš bila onako tema koju smo zajedno radili, svako za svoje novine. To nije bilo mesec dana da neko od nadležnih organa nije podneo neku krivičnu prijavu protiv nekog od rukovodilaca, najviše u to vreme protiv gospodina Jovana Stojanovića, za razne financijske malverizacije, ali uglavnom se to svodilo sve pod jedno krivično delo, zloupotreba službene dužnosti. Tako da je ta pivara uvek imala, odnosno ona je proizvodila sve te, sva ta naša novinarska interesovanja, jer nije trebalo otići da tražiš negde šta se to događa, zvaničnog lica, šta se to događa kod vas u pivari, kad dobiješ od tužioca ovoliki dokument zbog toga i toga. Pantić je neumorno izveštavao sa prvog suđenja protiv direktora Jagodinske pivare. Radilo se o aferi sa prodajom navodno pokvarenog piva privatnom preduzeću Azuro. Pivara je prema optužnici bila oštećena za više od 10 miliona dinara. Jedan od direktora pivare tvrdio da mu je tokom postupka traženo da promeni iskaz, o čemu je pisao i Milan Pantić. U sudnici Okružnog suda za vreme petočasovnog saslušanja Gvozdenović je izjavio da su mu dan uoči suđenja u kuću ušla dva čoveka i predstavili se kao radnici službe državne bezbednosti. Pokazali su službene legitimacije, a kada ih je kasnije ispratio, video je da su došli crnim Audijem, registracije M01041. Pantić je u svojim tekstovima pisao o zloupotrebama koje su povezane sa svojinskom transformacijom pivare i direktorom Jagodinske pivare Jovanom Stojanovićem. Firma je procenjena na 51,2 miliona dinara, ali 139.000 akcija ili približno sedminu fabrike ima smenjeni generalni direktor Stojanović. U procenu saznajemo nisu ušli predstavništvo u Beogradu, vredno oko 150.000 maraka, plac od 10 ari na Srebrnom jezeru, sa kojeg je nestalo desetak kamp prikolica, dovezenih iz Đenovića. Sumnja se da nije procenjena ni kompletna nova punionica. Češljanjem dokumentacije je utvrđeno da je pivo isporučivano i nepoznatim kupcima. Na otpremnicama u rubrici za kupca, diskont i njegovu adresu pisalo je samo 150, što je u stvari broj stovarišta u krugu fabrike. Roba je dokazano je isporučena, ali nije fakturisana i naplaćena. Tokom akcije Sablja uhapšen je dugogodišnji direktor Jagodinske pivare Jovan Stojanović, a prema pisanju medija razlog za njegovo privođenje bilo je istraživanje ubistva Milana Pantića. Tada je uhapšen i Živojin Trifunović, nekadašnji načelnik SUP-a Jagodina, a njegovo zadržavanje se takođe dovodilo u vezu sa slučajem Jagodinske pivare i ubistvom Pantića. Istraga ni tada nije došla do saznanja koja bi dovela do otkrivanja počinilaca. Ministarstvo pravde 2005. godine utvrdilo je da je Stojanović neosnovano bio u pritvoru u vreme Sablje.
Stojanović je za Insider 2006. godine tvrdio da je bio u prijateljskim odnosima sa Milanom Pantićem i da mu nije zamerao kritičke tekstove. Umeđu vremenu, Stojanović je 2009. osuđen u jednom postupku na jednogodišnju kaznu zatvora. Tokom 2001. Pantić piše i o malverzacijama starog direktora cementare, Milovana Krivokapića, sumnjivim prodajama cementa kroz kompenzacije, ali i sumnjama da je direktor na račun cementare dobio stan od vlade Srbije. Fabrika Novi Popovac imala je takozvanu trojnu kompenzaciju cementa za stan. Vladi Srbije u 1998. godini isporučen je cement, nije poznato po kom osnovu, a onda je on dat Beogradskom kopaoniku. Na ime toga, ta firma, prema rečima generalnog direktora Živorada Ratajca, vladi dodeljuje stan, koji je sumnja se pripao generalnom direktoru cementare Milovanu Krivokapiću. Krivokapić je u martu 2001. smenjen sa mesta direktora cementare i protiv njega su pokrenuti sudski postupci. Na čelo fabrike u martu 2001. postavljen je Darko Križan, kao kadar DOS-a, dok je za predsednika upravnog odbora postavljen Nemanja Kolesar iz kabineta premijera Zorana Đinđića. Pantić je tada počeo vrlo pažljivo da izveštava o pripremama za privatizaciju cementare, saopštavajući javnosti detalje koji su bili potpuno nepoznati. Tekstove je objavljivao u večernjim novostima i u listu štampa, ali pod pseudonimom. U aprilu 2001. objavio je da će cementara Novi Popovac već u junu biti privatizovana. Tender još nije bio raspisan, a Pantić je objavio da se znaju kupci i da je prodaja cementare unapred dogovorena. Najbolja ponuda došla je od jedne švajcarske firme, čije ime se još uvek drži u tajnosti. Svi detalji oko prodaje cementare u Popovcu su dogovoreni, osim pitanja viška radne snage. Pantić piše i da će 1000 radnika biti višak, kao i da se za njih sprema socijalni program, što nova uprava pokušava da sakrije. Izvesno je da će doći do privatizacije, da će ući strani kapital i da će biti potrebno manje radnika, ali i da novo rukovodstvo umiruje radnike kroz radnički list, navodeći kako to nije tačno i kako neki državni neprijatelji pokušavaju da unesu nemir u redove radnika. Kasnije piše o novoj upravi u cementari i tek postavljenom direktoru Darku Križanu, koji ne razgovara sa novinarima, povećava plate i favorizuje određene kupce. Novo rukovodstvo fabrike cementa u Novom Popovcu dobilo je od svog nalogodavca iz Beograda naredbu pripremiti mladu za udaju sa bogatim mirazima, iako se ona sa tim ne slaže. Sada ne samo da novinari ne smeju da priđu Križanovoj kancelariji, već sednicama upravnog odbora ne prisustuju ni izvestioci po pojedinim sektorima. Šta je to što novinari, radnici i javnost ne smeju da znaju? Poslednji tekst Milana Pantića izašao je u večernjim novostima na dan ubistva 11. juna 2001. godine pod naslovom Akcije u Leru, u kojem je sumirao do tadašnje uglavnom spori tok privatizacije u pojedinim pomoravskim firmama, među kojima je fabrika kablova, ali i Jagodinska pivara i cementara. Cementara je na neki način od početka bio jedan poluzatvoreni sistem. Znate, M je udaljenija, M je u konstrukciji poslovanja, odnosa prema javnošću i taj menadžment nije bio toliko dostupan kao što je ove naše firme tu u Jagodini, gde znate svakog od portira do direktora, živimo u istom gradu, svi se znamo. Ali sve to bilo pod velom državnog posla i državnog projekta. Sad tu se naslutile, bilo je tu nekih prljavih poslova, što je bilo i dokazano. Međutim, nikad do kraja nije raščišćeno. Samo mesec dana posle ubistva Milana Pantića i navodi iz njegovih tekstova o cementari pokazali su se kao tačni. U julu 2001. godine je počeo proces privatizacije cementare. Fabriku cementa Novi Popovac zaista je kupila švajcarska firma. U oktobru je raspisan tender, a novi vlasnik je postala kompanija Holcim za 52,5 miliona. Ugovor između Agencije za privatizaciju i firme Holcim potpisan je u januaru 2002. godine. Dve godine kasnije, baš priča o prodaji cementare u Novom Popovcu postaje jedna u nizu afera koje su otvarane protiv saradnika ubijenog premijera Zorana Đinđića. Potpredsednik G17+, Mlađan Dinkić, u julu 2003. optužio je između ostalog Nemanju Kolesara, šefa kabineta Zorana Đinđića i predsednika upravnog odbora cementare i Zorana Janjuševića, Đinđićevog savjetnika, za zloupotrebe prilikom privatizacije cementare. Dakle, ponavljam, cementara Novi Popovac prodata je 31. januara 2002. godine. Odmah nakon toga, prema izveštaju mađarske policije, dakle, od 28. februara iste godine, mesec dana nakon toga, kreću uplate na račun Janjuševićeve sešarske firme Myron Sales.
Zoran Janjušević i Nemanja Kolesar tužili su Mlađana Dinkića zbog ovih navoda. Ipak, nakon što su vlast preuzeli DSS i G17, privatizacija cementare postala je i predmet istrage, ali je nakon 5,5 godina 2010. tužiloštvo utvrdilo da nema dovoljno dokaza protiv osumnjičenih i istraga je obustavljena. Početkom 2013. godine osnovana je Komisija za istraživanje ubistava novinara, u koju su ušli predstavnici MUP-a, BIA, ali i novinari. Prvi put sva saznanja koje poseduju institucije sistema trebalo je da se nađu na jednom mestu. U izveštaju komisije samo 2 meseca nakon njenog formiranja navedeno je da se u slučaju ubistva Milana Pantića nova istraga vodi kao prioritet rada istražnih organa i da se intenzivno proveravaju i iskazi lica koje su samoinicijativno pristupila komisiji nakon njenog formiranja sa željom da predoče svoje saznanja. Tako su istražitelji stigli do Bosne i Nemačke, gde su saslušana dvojica bivših pripadnika takozvane Arkanove garde i 10. diverzantskog voda Vojske Republike Srpske. Na njih je ukazao Jugoslav Petrušić, optužen u aferi Pauk, koji je samoinicijativno komisiji dao iskaz u februaru 2013. Tvrdio da je kodno ime za ubistvo Pantića bilo Jagodina P, a kao izvršioce naveo je 3 javnosti potpuno nepoznata imena. Stanko Savanović, Dragan Tešić i Zoran Obrenović. Savanović i Tešić posle rata su promenili prezimena, odnosno uzeli nove identitete. Prvi služi kaznu za ratne zločine i saslušanje 2014. u Sarajevu. Tek početkom 2016. u Nemačkoj je saslušan i Tešić, koji je negirao učešće u ubistvu i odbio poligraf. Navodno je ovaj trag ukazivao na Jagodinsku pivaru. Proteklih 15 godina razgovarano je sa preko 2000 ljudi koji bi mogli imati saznanja o ubistvu Milana Pantića, a više od 300 ljudi je i poligrafski testirano. Predsednik Komisije za istraživanje ubistva novinara Veran Matić na 15-godišnjicu ubistva Milana Pantića rekao je da se u istrazi često nailazilo na vidljive situacije, da se tragovi namerno usmeravaju drugim pravcima i da sada ima konkretnih podataka. Kako je navedeno, konkretnih od mnogih do kojih se došlo proteklih 15 godina. U ovom trenutku može se govoriti da je smo bliži egzekutorima nego nalogodacima, ali nalogodaci su veoma prepoznatljivi, će biti u nastavku istrage ako se zaista utvrdi da su u pitanju ljudi kojima smo na tragu. Komisija za istraživanje ubistva novinara na samom početku analizirala je sve što je do tada preduzeto u vezi sa ubistvom Milana Pantića. Krajem 2013. godine obavljeni su razgovori sa Zoranom Janjuševićem, Nemanjom Kolesarom i Darkom Križanom. Objavljena je i beleška Uprave kriminalističke policije da su Zoran Janjušević i Nemanja Kolesar odbili poligraf. Janjušević je demantovao te navode i 2 dana kasnije na sopstveni zahtev je poligrafski testiran. Kolesar je objasnio da je sumnjao da je sve nameštaljka i da nema poverenja u policiju. Nepuni mesec dana kasnije, početkom 2014. na sopstveni zahtev na detektoru laži u vezi sa ubistvom Milana Pantića bio je i Dragan Marković Palma, prvi čovek Jagodine. On je u vreme ubistva Milana Pantića bio funkcioner stranke Srpskog jedinstva i navodno bio blizak sa direktorom Jagodinske pivare. Njegovo ime je policija još 2004. godine navela u jednom od izveštaja u vezi sa ubistvom Milana Pantića, navodeći da mu se direktor pivare 2000. žalio na pisanje Milana Pantića. Svi mediji su istog dana objavili nezvanična saznanja da je Marković prošao poligraf. Da li je samo interesovanje Milana Pantića za funkcionisanje privrede u njegovom gradu i okolini bio dovoljan razlog da se on ubije? Ili je Milan Pantić saznao i nešto više? Do danas je javnosti nepoznato. Čak mislim da je Panta onako profesionalno radeći za svoj list, čak i čuvao neke podatke i neke stvari i teme o kojima će tek naknadno pisati, a do kojih je dolazio kroz sve ovo što smo tragali zajedno i zajedno pisali. Tako da mislim, negde u kompletnom tom sadržaju analitičkom, da bi možda on mogao da bude i žrtva nekog ko je predosetio da će doći na udar pera ili kao tema koja kasnije može da preraste u neku aferu. Zvaniču tužilačku istragu ubistva Milana Pantića i danas vodi tužilac iz Jagodine, a u istraživanju mu pomaže komisija i 9 operativaca koji su rasvetlili slučaj ubistva vlasnika dnevnog telegrafa Slavka Ćuruvije. Zahvaljujući takvom radu sredinom 2014. posle 15 godina raznih istraga, podignuta je optužnica za ubistvo Slavka Ćuruvije. Na optuženičkoj klupi nalazi se sam vrh državne bezbednosti s kraja 90. godina, a optužnicu je potpisao specijalni tužilac za organizovani kriminal.
novinari istražuju i otkrivaju ono što vlasti ili pojedinci pokušavaju da sakriju od građana, zato se motivi uvek nalaze u njihovim tekstovima. Sve demokratske vlasti ponavljaju da je sloboda govora imperativ, a otkrivanje naručilaca i ubica novinara prioritet. Ipak dozvoljavaju da dokazi sa godinama blede, svedoci zaboravljaju, a izvršioci i nalogodavci ostaju na slobodi. Kao što građani Srbije još nemaju odgovor na pitanje ko je ubio Milana Pantića ili ko je odgovoran za smrt Dade Vujesinović, isto tako ostaje nepoznato i ko je bacio bombu na stan novinara Vremena Dejana Anastasijevića, a i od tog napada prolazi gotovo decenija. Među nerešenim slučajevima su i prebijanja novinara, a taj spisak je mnogo duži. Troje novinara već godinama žive pod policijskom zaštitom 24 sata. Sve dok se ne razreše ubistva koja su se dogodila pre jedne ili čak više od dve decenije i dok javnost ne dobije odgovore na pitanje da li je i ko zataškavao ove zločine, teško je govoriti o slobodnom novinarstvu i o slobodi govora.